I ovog mjeseca sugrađani će biti u prilici da u okviru programa Nikšićke kulturne scene za 2021. godinu isprate bogati i raznovrstan sadržaj koji je Sekretarijat za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje opštine Nikšić pripremio u saradnji sa Zahumljem, Bibliotekom Njegoš, Nikšićkim pozorištem i javnom ustanovom Muzeji i galerije. Novina je da su u izradi oktobarskog repertoara učestvovale i institucije kulture iz Kolašina i Pljevalja. Oktobarski repertoar Nikšićke kulturne scene obilježit će proslave dva velika jubileja. Naime, riječ je o 180 godina od rođenja kralja Nikole I. Petrovića Njegoša i 100 godina od njegovog upokojenja. Ovi jubileji će se održati nizom događaja koji će biti održani 15., 16. i 17. ovog mjeseca. Naime, 15. imamo promociju knjige Kralj Nikola, car junaka, Dušana Babca. Potom 16. imamo jednu tribinu u gradskoj kući pod nazivom Pisana riječ kralja Nikole i kao kruna proslave ovih jubileja je 17. velika akademija pod nazivom Na bijelo onoga što zastava se moje vije u režiji Gorana Bjelanovića. Uprkos otežanim uslovima usled pandemije koronavirusa, septembarski kulturni repertoar naišao je na dobro interesovanje i odziv publike, a iz lokalnog sekretarijata kažu da isto očekuju i ovog mjeseca, pa pozivaju sve sugrađane da isprate pripremljeni program.